Danas počinje mjesec poštovanja džeza, tokom kojeg će nastupiti najugledniji evropski pijanisti i kompozitori. Suzana, kojim koncertom će festival biti otvoren danas u Kicu? Tako je, Mileva, mjesec poštovanja džeza, 17. izdanje Jam 2024. E sad, koji će to koncert večeras obilježiti otvaranje? To će nam kazati moja sagovornica Maja Popović, urednica muzičkog programa. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro, hvala na posjeti. Kao što sam rekla, večeras će početi Jam 2024. godine. Kojim koncertom otvarate ovo izdanje? Ovo izdanje otvaramo koncertom proslavljenog pijaniste i kompozitora Bojana Zulfikar-Pašića. On je dobitnik mnogobrojnih nagrada i nije prvi put u Podgorici. Imali smo to čast i zadovoljstvo da ovdje gostuje povremeno i kao solista i kao vođa svojih raznih ansambala od 2006. godine. Tada je dobio i specijalnu nagradu kao najbolji jazz muzičar za solo projekat Ksenofonije, koji je ovdje predstavio te godine. Nije ga bilo dugo u Podgorici, posljednji put je kao solista bio 2012. godine, kada je predstavio svoj album Soul Shelter, i sa Mirom Medunjanin je gostovao 2018. godine također na velikoj sceni Kica. Radujemo se ovom koncertu i želimo da istaknemo tu našu saradnju, iako je rijetko kod nas. Treba pratiti njegov rad, jer njegova muzika je poštovana ne samo na ovim prostorima, nego i u Evropi, gdje on živi i radi preko 30 godina. Jesu li karte za ovaj koncert već rasprodate? Ima još karata, imat ćemo lijepu posjetu i nadamo se da će publika uživati u večerašnjem koncertu. Osim ovog koncerta, bogat će biti program tokom mjeseca poštovanja džeza. Šta sve možemo da očekujemo u Kicu? Pa evo, kako smo najavili ovaj koncert, ja bih najavila i sljedeće koncerte. Kao što je poznato, mi cijeli ovaj festival ili manifestaciju, kako je ko zove, radimo tokom aprila mjeseca. Sljedeći koncert je 17. također na velikoj sceni Kica. Nastupa saksofonista Max Kočetov sa svojim kvartetom i njegovim specijalnim gostom iz Švajcarske, trombonistom Samuelom Blazerom. Dan kasnije nastupit će na sceni Kraljevskog pozorišta Zetski dom, koji je partner ove manifestacije, i svake godine podijelimo po neki koncert sa ovom uglednom kulturnom institucijom. Zatim ćemo imati priliku da čujemo novi projekat crnogorskog multiinstrumentaliste i kompozitora Ivana Marovića 29. aprila. A 30. aprila gostovaće i pijanista i kompozitor sa svojim ansamblom. On se zove Laurent Coulondre, prvi put gostuje u Crnoj Gori. Veoma je popularan u Francuskoj i dobitnik visokih priznanja. Njegov autorski projekat Meva Festa, koji kombinuje džez i latino muziku, bit će na kraju i lijep završetak naše manifestacije, i mi ćemo s tim projektom i obilježiti svjetski, odnosno međunarodni dan džeza. I još jedna umjetnica će gostovati po prvi put u Crnoj Gori, to je rumunsko-francuska pijanistkinja Ramona Horvat, koja dolazi sa svojim triom. Ona će predstaviti svoj novi album Carmen's Karma. Ona kombinuje klasiku i džez na jedan vrlo lijep način. Prava je, kako da kažem, pravi je virtuoz i treba je čuti. Je vrlo lijepo radi tu fuziju klasike i džeza. Kada su u pitanju karte, odnosno ulazi na koncerte, nekad će to biti besplatno, nekad ne. Kako ćete to objavljivati? Evo da informišemo naše gledalce. Objavljivat ćemo redovnim putem. Već od sutra ćemo objaviti
naredni koncert, tako da će ljudi moći da prate i da posjete naše koncerte. Neka će to biti koncerte za koje će biti ulaz slobodan, a neka će se naplaćivati. Koje su to cifre uglavnom? To je od 5 do 7 eura za naše koncerte. Ovo je, kako sam i kazala, 17. izdanje po redu. Kada se osvrnete na prethodne godine, kako ste zadovoljni? Pa mi se uvijek trudimo da na mjesec poštovanja džeza imamo nešto što je premijerno ovdje. Recimo, premijerno je predstavljanje albuma novog Bojana Zupi-Krpašića, As Is, to je njegov novi album izdat krajem prošle godine, ali isto tako premijerno susrećemo sa muzičarima koji do sad nisu gostovali u Crnoj Gori. Također želimo i da ostvarimo neke saradnje između crnogorskih muzičara i inostranih muzičara i bit će jedna takva saradnja zahvaljujući Slavenu Ljujiću koji je naš bubnjar, također instrumentalista koji u krajem aprila snima svoj novi album i on je upravo iskoristio priliku tako da će Laurent Coulondre biti na njegovom albumu. Onda je pozvao i njemačkog saksofonistu Bena Krafa i Marta Lindija iz Martinika koji će također biti tu i njih četvorica će napraviti jedan specijalni koncert koji su nazvali Super kvartet. To će biti organizovano u klubu Itaka 27. aprila u 9 sati. Eto, uvijek neke nove, lijepe stvari. Naši muzičari su također veoma zainteresovani da nastupe na našem festivalu. Evo, tu je Ivan Marović sa svojom grupom i on će predstaviti svoj novi album i svoj novi projekat, odnosno grupu. Jedan poziv svim našim gledaocima da prate i vaše društvene mreže i da posjete mjesec poštovanja džeza u Kicu. Pa jeste, ja bih jako bila srećna da se publika odazove, da svi zajedno uživamo u džezu i u različitim stilovima džeza. To je jedna od, tako da kažem, ideja da ove godine kao i svake godine imamo različite stilove, zato smo i moto nazvali Jazz Colors ili boje džeza. I pored ovih koncerata samo bih željela kratko da najavim da imamo naš ustaljeni ciklus Džez na filmu koji će se održati ovdje od 8. do 10. aprila u multimedijalnoj sali. Biće tri super filma iz američkog ugla. To je naš partner kad se radi o filmskom programu. Filmovi Mo Better Blues, Ragtime i Dee Lovely, biografski film o Colu Porteru, zaista će nam i sa te strane približiti cijelu umjetnost džeza. I na kraju bih najavila jedno predavanje koje će se desiti u Evropskoj kući. Predavanje na temu Fascinantna raznolikost evropskog džeza, predavanje će održati ugledni profesor i naš, da kažem, prijatelj i česti pratilac našeg festivala, to je profesor sa Univerziteta u Klužu iz Rumunije, profesor Virgil Mihaiu. Vjerujem da sva ta imena ljubiteljima džeza znače mnogo. Hvala vam najljepše. Hvala i vama i dođite, iskusite džez. Pratit ćemo. Hvala vam. Hvala vam puno.